U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Tajna spasenja, braćo i sestre, sastoji se u tome da je Bog, stvorivši čoveka, zaželeo sa čovekom kao delom ruku svojih, Bog naš trojični, Otac, Sin i Duh Sveti, da podele radost večnoga života, večne zajednice ljubavi i večnoga postojanja. Otpavši od prvobitne namere Božije, Adam, okusivši greh i poznavši tajnu smrti, biva onaj koji se slobodno voljom usprotivio Božijoj nameri da spase i daruje večni život ljudskom rodu. Kroz čitav Stari Zavet izabrani narod Izraelje, Bog se na ove ili one načine javljao, upravo tome narodu koji ga je poznao i prepoznao, slajući glasove preko proroka, bogomudrih, starozavetnih vladara i drugih pravednika. I ono što je suštinski najavljeno kroz Stari Zavet jeste da će Sin Boži, jedan od Trojice, Gospod Isus Hristos, biti rođen od devojke koja će čudesno začeti i to dete, budući Bogočovek, bit će spasitelj sveta. I hiljade godina najavljivan je taj događaj koji se u tajanstvenoj vitlejemskoj noći i dogodio, kada su pastiri čuli glas anđela Božijih koji su ih pozdravili onim čuvenim pozdravom: neka je slava na visini Bogu, na zemlji neka je mir i među ljudima dobra volja. A ta dobra volja, braćo i sestre, do danas jeste ona volja i sloboda nas ljudi da primimo Sina Božijeg, Gospoda Hrista, i prepoznamo ga kao spasitelja sveta. I u tom istinitom saznanju i spoznanju krije se opstanak svakoga od nas. Jer mi koji smo kršteni u Hrista Gospoda, rođenoga od Djeve u Vitlejemu, raspetoga za nas, pogrebenoga za nas, onoga koji je vaskrsao treći dan našega radi spasenja i vazneo se Bogu Otcu na nebesa, nisposlao Duha Svetoga, onaj koga mi očekujemo da ponovo dođe i da ostvari obećanje o carstvu svome. Sada mi više ne nosimo vezu sa Bogom samo kroz Adama kao našeg praoca koji je stvoren po ikoni i podobju Božije, već budući opravdani, primljeni, očišćeni suštinski od greha i od smrti Gospodnjim stradanjem, mi sada kroz Hrista i u Hristu, Duhom Svetim, Duhom Božanskim, Duhom životnim, postajemo sinovi Oca Nebeskoga. I tako kroz Hrista Gospoda, sjedinjujući se sa njim u ovom događaju Svete liturgije, kada se pričešćujemo tela i krvi Gospodnje, mi u stvari postajemo jedno sa Gospodom i Gospod postaje jedno sa nama. I sada mi, obični smrtni ljudi, po blagodati i daru kroz Hrista jesmo sinovi Božiji. I nema većeg i neprocenjivijeg dara nego da vas sam Bog učini sinovima svojim kroz jedinorodnoga sina svoga, rođenoga od Djeve Marije. I zato Bogorodica igra veliku ulogu u našem spasenju, jer upravo kroz nju, njenom slobodom, njenom ljubavlju i njenom poslušnjošću, Hristos, budući Sin Boži i drugo lice Presvete Trojice, uzima ljudsku prirodu i postaje čovek. I zato, moleći se za spasenje i propovedajući, ispovedajući njega kao Boga živoga, Hrista Gospoda našega, Sina Božije, mi ne zaboravljamo u molitvama svojim ni Presvetu Bogorodicu, koja je odbačeni ljudski rod, prirodom svojom, prirodom našom ljudskom, sjedinila sa Bogom. I sada Bog, spustivši se među nas ljude,
postavši dete kao i svako od nas, ne gubi božansku prirodu, nego ujedno budući Bog postaje čovek, da bi božanskom prirodom svojom osveštao i uzdignuo i obnovio ljudsku prirodu. I zato je to prizvanje, braćo i sestre, priziv Boži za večnost, i zato sa ljubavlju slavimo i hvalimo i poklanjamo se rođenju Hristovom, znajući da kroz taj događaj i sve kasnije događaje koji su se desili sve do vaznesenja i silaska Svetoga Duha, u stvari dešava se tajna našega spasenja, dešava se tajna vaploćenja, odnosno očovečenja Boga, i na taj način se u stvari istinski održava Božje obećanje da će spasti svet. Ovo možda deluje malo i komplikovano, ali je jako bitno i važno da razumemo tajnu praznika, jer greh bi bio veliki i jeste veliki greh da, budući ispunjen velikim i lepim običajima i tradicijom, Božić ostaje kao suštinski događaj našega spasenja u drugom planu, a u prvi plan ispliva tradicija, običaj, badnjak i tako redom. Sve je to lepo, sve to treba, sve to ima svoje mesto, ali samo onda kada taj badnjak služi Hristu, samo onda kada ta česnica služi Hristu, samo onda kada ta hrana koju spremimo bude spremljena u slavu Božiju. Pa još jedan korak dalje, treba da se setimo i onih koji nemaju ove blage i svete dane, pa da im udelimo i neke namirnice, neku hranu i tako dalje. Da i mi u ime Hristovo budemo oni koji će nekoga oradostiti, upravo onako kako je Hristos nas oradostio, zasijavši svetlošću večnom iz male i skučene vitlejemske pećine. Jer on sam, car slave, sin Boži blago, izvoleo da se rodi gore od prosjaka, da bi unizio sebe i pokazao da istinski dolazi našega radi spasenja i da zaista dolazi da nama služi. Što se i tako pokazalo, pokazuje se do današnjeg dana. Neka je slava Bogu, Bogomladencu Gospodu Hristu, koji je rođen od djeve i postao čovek našega radi spasenja. Neka nam projavi i tajnu bogojavljenja svoga koje uskoro slavimo, tajnu projave božanstva njegovog, neka nas dovede i do svetog i slavnog vaskrsenja njegovog koje slavimo, i neka nam daruje kada bude došao drugi put, makar među poslednjima, da budemo zajedno sa njim. Hristos se rodi. Hristos se rodi.